Radnici Željezare Zenica stupili u štrajk glađu, traže isplatu za ostalih plaća i otpremnine. Ruska federacija uvela zabranu uvoza jabuka iz naše zemlje, ponovo će trpjeti BH proizvođači. Gost dnevnika Dušan Nešković, pomoćnik ministra vanjske trgovine i ekonomskih odnosa BiH. Može li Bosna i Hercegovina napraviti bolje rezultate kada je u pitanju borba protiv korupcije? U dnevniku govori Hasim Šabotić, direktor APIK-a. Lideri američkog senata postigli dogovor o nastavku finansiranja vlade. Dobro večer, pratite treći dnevnik. Radnici Željezare Zenica stupili su jutros u štrajk glađu. Traže rješavanje radnog statusa ili isplatu 13 plaća i otpremnine da bi se prijavili na biro za nezaposlene. U štrajku glađu će ostati dok ne budu ispunjeni njihovi zahtjevi. Nakon što su saznali da oni neće pripremati hranu za radnike Metala, radnice Željezare stupili su u štrajk glađu. Ako neće federalna vlada prema tom pravcu ići, onda nek daju 13 plaća, nek nam uvežu staž i nek nam otpremnine pripremi, nek nas pošalju na biro. Željezara Zenica je definitivno u stečaju. Upravnik kaže da će Metal uskoro uplatiti dug od oko 700.000 maraka. Radnici ne odustaju od štrajka glađu. Taj iznos može pokriti samo jednu plaću. Nemamo povjerenja više ni u koga. Najveći je krivac Safet Berbić, što je doveo do ovoga. Safet Berbić je direktor Željezare. Mnogi kažu da se obogatio na toj poziciji, a radnik je doveo do ruba siromaštva. Cijeli dan smo kontaktirali resornog ministra Nermina Đindića, ali se on nije javljao. Prethodno su iz Vlade Federacije obećali pomoći radnicima, ali oni više ne mogu čekati. Jedno je sigurno. Pred njima je duga i hladna noć. Nemam plati. 13 plata. Borio se za državu 4 godine. Ja i moje kolege, svi smo bili na frontu. I doživio da mi jutro znemre djeta otići u školu. Radnici nekadašnjeg giganta Željezare Zenica ostaju u štrajku do daljnjeg. Od danas je Ruska federacija ponovo uvela zabranu uvoza jabuka iz naše zemlje. Ruska inspekcija utvrdila je da je jedna kompanija iz Bijeljine jabuke porijeklom iz Poljske ponovo pakovala i izvozila u Rusiju kao BH proizvod. Vlasnik kompanije je porijeklom iz Srbije, međutim na njegov identitet ćemo sačekati da istražni organi završe svoj posao. Fitosanitarni inspektor iz Brčko distrikta dao je fitosanitarni certifikat. O ovome u nastavku razgovaramo sa Dušanom Neškovićem, pomoćnikom ministra za poljoprivredu u Ministarstvu vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine. Dobroveče, dobrodošli u dnevnik. Dobroveče. Gospodine Neškoviću, evo ko je odgovoran? Radi se o jednom cijelom lancu učesnika u ovom krivičnom dijelu, kako je rekao ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Mirko Šarović. Kontrolni sistemi nisu dobri u Bosni i Hercegovini. Oni su postavljeni u dva entiteta Brčko distrikt, dakle sav sistem kontrole je tu. A baš to postavka na tri mjesta, jedne cjeline na tri odvojena mjesta, praktično stvara prostor za onima koji vole i imaju želju da rade poslove koji nisu u skladu sa zakonom i da naprave ovakve probleme proizvođačima kao što su napravili ovi. Praktično naš sistem je takav razuđen da neko može da se registruje u jednom entitetu, da otkuplje robu u drugom entitetu, da mu opet na nekom trećem mjestu izdaju se potrebna dokumentacija i to je ono što nam je vrlo karakterično, vrlo teško, ne samo u ovom poslu, nego i nekim drugim poslom i onda dolazimo do toga da do praktično spoznaje da ti kontrolni elementi ne sarađuju između sebe, ne rade zajedno. A u isto vrijeme imamo taj državni nivo koji je zadužen i odgovoran za spoljnotrgovinsku politiku i u pokušaju da se naprave određena pravila ponašanja koja će da poštuju sva tri ta odvojena sistema kontrole, vrlo teško se dolazi do te saglasnosti jer su praktično procedure za kontrolu u jednom, u drugom entitetu, Brčko distriktu različita i to je ono što nas pravi prostor za takve ljude koji vole da mešetare. Definitivno mora se istražiti, mora se da vidi i da se do kraja i oštro postupi prema takvim, ne samo zbog ove proizvodnje i gubitka ovog izvoza, nego i zbog mnogih drugih stvari u nekim drugim oblastima gdje se slično radi. Koje su to konkretne mjere koje će preduzeti ministarstvo? Ministarstvo već to radi od prvog dana kad smo saznali da će biti ovaj problem. Pokušavamo sada da prije svega zadržimo
nastavak trgovine u drugim oblastima. Jer praktično jabuka je proizvodnja koju najviše izvozimo u Rusiju, ali ona nije jedina i ne zauzima sve neke druge proizvodnje kao što je kruška, kao što je šljiva, povrće koje i dalje može da se izvozi u Rusku federaciju. Cilj nam je to da zadržimo i da utegnemo postojeći sistem da se na osnovu propisa koji su na snazi u Bosni i Hercegovini, ali i protokola koje smo mi potpisali sa Ruskom federacijom u trgovini voćem povrćem, da to do kraja ispoštujemo, da se zaista ne desi više ni jedan jedini propust, a u isto vrijeme moramo da radimo na tome da ponovo vratimo jabuku. Hoće li biti rigoroznije kontrole? Mora biti rigoroznije kontrole, definitivno. Jer ako neko u ovoj zemlji može da uveze neku robu i da se ne zna gdje je završila, odnosno da se preprave papiri, da to na kraj krajeva postane naša jabuka, naše porijeklo, primjer jabuke, da se izveze u Rusku federaciju, to je zaista ima posla za neko koji rezultno može da uradi te poslove, bez obzira na različitost inspekcija, na različitost mjesta kojim se ta inspekcija kontroliše. Tako da ovo ministarstvo je u startu izašlo i definitivno je u stanju da je moralo da potraži i institucije koje su nadležne, koje imaju taj mandat da mogu to da rade, dakle da do kraja rade svoj posao i istraže ovaj problem. Hoće li ovo u buduće biti sankcija za sve one koje ugrožavaju BH izvoz? Mora, definitivno. Mi smo već danas tražili, definitivno bez molbe, bez ičega, pošto se registri izvoznika vode na nivou entitete Brčko Distrika, mi smo tražili da se ta firma koja je već dovela u problem izvoz jabuka, da se skloni sa te liste odmah, znači da to prvo da uradimo dalje, mora se definitivno pokrenuti postupak i istražiti sam sistem izdaje certifikata, da li je bilo u skladu ili nije, gdje su bili napravljeni propusti. I to se mora brzo raditi i također moramo da radimo na utvrđivanju pravila, načina izdavanja certifikata, mogućnosti da se dobije certifikat, ali također izmeni pravila da se neko može registrovati za izvoz jabuka u Rusku federaciju. Mi stalno moramo da imamo na umu da imamo sa Ruskom federacijom potpisan protokol u kojem imamo određene odredbe. Protokol je jačini zakona, iznad zakona, znači to je međunarodni sporazum. Protokol su odobrili i Savjet ministara i predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Tako dakle, njegove odredbe se moraju isprovoditi u tim odredbama. Definitivno moramo da primimo sve ono što je na našoj strani, da nas se ne dešavaju ovakve stvari. Dakle, pravila ponašanja se također moraju promijeniti, donošenje odgovarajućih odluka na Savjetu ministara i sve to moramo da završimo vrlo brzo, po mogućnosti u toku ove sedmice i da tek onda kad smo uradili neke stvari i postupili onako kako smatra da može da se prekine taj sistem takvog jednog izvoza jabuke koja nije naša porijekla, da tek onda obavestimo rusku stranu i zatražimo konsultacije. Možete li sada govoriti ovdje o ciframa kada je u pitanju konkretno ovaj slučaj? Kolika je šteta za državu, a svakako za poljoprivrednike? Ako pogledamo u odnosu na prethodnu godinu izvoz jabuke, da smo sad praktično izgubili taj izvoz i vidit ćemo koliko vremena. U suštini mi moramo da vidimo koliko nam vremena treba da objedimo rusku stranu da smo uradili u tegli sistem da ne više problem. I od toga će najviše zavisiti koliko će da bude štete. Ali one se definitivno već sada mjeri desetinama miliona. Kako se vratiti na rusko tržište poslije ovoga? Morat ćemo da dokažemo da naš sistem u Bosni i Hercegovini je takav da se može kontrolisati, da se kontroliše sa jednog mjesta i da dajemo garancije da se to više neće dogoditi. Da, evo, sada su jabuke, sutra može biti nešto sasvim drugo. Za nekoliko dana u našoj zemlji u posjetu dolaze, trebao bi doći i ruski tim inspektora. Šta se može očekivati od ove posjete? Hoćete li ih uspjeti ubijediti u ovo o čemu ste malo pričali? Ja mislim da mi prije svega moramo da ruskoj strani pokažemo da smo nešto uradili konkretno, da spriječimo ovakve slučaje u buduće i nisam baš siguran da će, ja lično nisam baš siguran da će ruska strana poslati inspekcija. Mislim da će one prvo čekati nas da izađemo sa našim rezultatima našeg rada i garancijama da smo postupili onako kako smo dogovorili u protokolu, a tek onda ja mislim da će ruska strana do kraja odlučiti da li će da pošalje ovu inspekciju koja je najavljena ili će da odgodi za neki drugi termin. Uglavnom, sve je u našim rukama. Do nas zavisi i sad zavisi koliko ćemo brzo da uradimo kontrole, odnosno koliko će neko brzo da istraže te malverzacije koje su dešene prilikom uvoza, prepakivanja, priprema druge dokumentacije izvoza te robe vani. Definitivno, za sve postoje odgovorna lica i za svega postoje ljudi sa imenom, prezimenom i to ono što ćemo morati do kraja da insistiram na tom, da insistira na čistac ne samo zbog ove proizvodnje, nego zbog masi drugih stvari. Evo, nadamo se da će se to i dogoditi. Gospodine Neškoviću, hvala vam za gostovanje. Hvala vam.
Za sutra je zakazana vanredna sjednica predstavničkog doma federalnog parlamenta na kojoj bi se trebalo raspravljati o izbornim jedinicama. Ipak već je izvjesno da sjednica neće biti održana jer najvjerovatnije neće prisustvovati zastupnici iz stranaka vladajuće koalicije. Inače, ovo je prvi put u historiji federalnog parlamenta da sjednicu sami zakažu zastupnici opozicionih stranaka. Presedan. Zastupnici opozicionih stranaka sami su zakazali vanrednu sjednicu Zastupničkog doma Federacije sa jednom tačkom dnevnog reda prijedlogom izbornih jedinica. Ova poslovnička mogućnost bila je jedina opcija nakon što je rok za zakazivanje ove sjednice istekao još krajem novembra prošle godine. Ranije su obavljene konsultacije sa svim političkim strankama, stoga ih čudi cijela priča. Izrazili su se pozitivno o ovom zakonskom rješenju, dakle nije bilo nikakvih naznaka da eventualno neće podržati ovo zakonsko rješenje i da će sutra bojkotirati sjednicu na način da neće doći i na taj način nećemo imati kvorum za održavanje sjednice. A ovaj scenarij sve izvjesni. Zastupnici HDZ-a BiH ranije su najavili da neće učestvovati u radu sjednice. Očekuju da će klupe koalicionih partnera ostati prazne. Nadam se mi koalicijski partneri, jer smo tako dogovorili, a jer to smatramo neprihvatljivim za Hrvate, odnosno za HDZ i HNS Bosne i Hercegovine. Zastupnici SDA i SBB-a nisu željeli potvrditi ovakve navode. O prisustvu SBB-a će odlučiti sutra na sjednici kluba. Na novinarske upite dobili smo saopćenje SDA. U njemu ocjene prijedloga opozicije tvrde jedini cilj su podjele, nove tenzije i anarhije u federaciji. Sporan im je i trenutak zakazivanja sjednice. Kada su saznali da je zakazana sjednica federalnog parlamenta na temu PIO i boračkih zakona, namjerno su za dan ranije zakazali svoju sjednicu. Dakle, namjera im nije usvajanje izbornog zakona, već pokušaj blokade i izazivanje haosa u federaciji. Iz SDP-a odgovaraju, ne treba miješati teme. Bilo je dovoljno vremena i za usvajanje zakona o PIO i za promjene izbornog zakona. Stoga će sutra tvrde biti jasno da li su na sceni ucijene među koalicionim partnerima. Ukoliko se ne odazovu i jedna i druga i treća vladajuća stranka koja čini većinu u federalnom parlamentu, oni će poslati jasnu poruku građanima koliko misle o njihovom dobru i šta misle o pravima Hrvata izvan Hercegovine. Inače, sam prijedlog izbornih jedinica uređuje izborne jedinice i broj mandata za zastupnički dom te broj i strukturu delegata u Domu naroda Federacije. Time bi se ispoštovala presuda Ustavnog suda BiH po zahtjevu Bože Ljubića. No iz HDZ-a BiH tvrde da se prijedlogom ruši nadležnost države. Ukoliko se stavovi slučajno promijene i zastupnici SDA i SBB-a učestvuju u radu sutrašnje sjednice, opozicija vidi i druge mogućnosti za sprječavanje usvajanja ovog rješenja. Naime, predsjednik Federacije Marinko Čavara još nije isključio mogućnost raspuštanja oba doma federalnog parlamenta. Zvaničan razlog, budžet nije usvojen na vrijeme. Šef delegacije Europske unije u našoj zemlji Lars Gunnar Wigemark je istakao da će 6. februara biti predstavljena strategija Europske unije za Zapadni Balkan koja tretira i ulazak naše zemlje u Europsku uniju. Najvažnija stavka u strategiji bit će vladavina prava i borba protiv korupcije. Ne znam da li je moguće da korupcija raste jer je toliko prisutna da je svi primjećuju. Mora se krenuti sa više nivoa jer ne postoji jedno rješenje za tako veliki problem. Mnogi su praktični slučajevi iz drugih država, poput gruzijskog predsjednika Sakašvilija, koji je kazao da je korupcija u policiji neprihvatljiva. Bez međunarodne podrške i pomoći, ova agencija i tijela za borbu protiv korupcije na svim nivoima ne bi mogli adekvatno prezentirati rezultate kada je u pitanju antikorupcioni mehanizam. Zadnji IPA projekat pomogao nam je u borbi protiv korupcije. Gost Dnevnika 3 je Hasim Šabutić, direktor Agencije za prevenciju korupcije i koordinaciju borbe protiv korupcije Bosne i Hercegovine. Dobro večer, dobrodošli u Dnevnik. Dobro večer vama i vašim gledalcima. Stanje u vezi sa korupcijom u našoj zemlji ne može biti gore nego što jeste. Ovo je danas izjavio Lars Gunnar Wigemark. Evo, koliko se uopće ova izjava može podudariti sa onim što je istražila, odnosno našla, odnosno rezultati vaše agencije? Danas u posjeti agenciji bile delegacije Europske unije na čelu sa gospodinom Wigemarkom. Ja sam pozvao ambasadora da dođe da posjeti ovu agenciju i da razgovaramo o onome šta smo mi uradili i o problemima sa kojima se mi susrećemo u našem radu kada je u pitanju prevencija korupcije. Uistinu, stopa korupcije je na visokom nivou u Bosni i Hercegovini. Korupcija u Bosni i Hercegovini zastupljena je u svim segmentima bosansko-hercegovačkog društva. Međutim, da bi odgovorili na te sistemske rizike korupcije, moramo to raditi i s sistemskim sredstvima. Mi danas u Bosni i Hercegovini imamo jako puno policijskih agencija, tužilačkih sudova, inspekcijskih organa itd. koji se bave isključivo
represivnim mehanizmima borbe protiv korupcije. Znači, procesuiranjem, otkrivanjem i tako da. Ajde, prije nego što krenemo na te detalje, da vas pitam, evo, gostovali ste u ovoj emisiji prije nešto manje od godinu dana. Ima li pomaka? Što se tiče donošenja podzakonskih akata, odnosno strateških antikorupcijskih dokumenata, ima. Mi danas u Bosni i Hercegovini, kada je u pitanju državni nivo, imamo usvojene planove integriteta, imamo usvojene planove borbe protiv korupcije kao osnovni mehanizmi, preventivni mehanizmi borbe protiv korupcije. S druge strane, pored ove agencije koja je profesionalno tijelo kada je u pitanju preventivni mehanizam borbe protiv korupcije, mi danas u Bosni i Hercegovini imamo 13 tijela za sprečavanje korupcije, imamo 11 strategija i 13 akcionih planova. To je urađeno naporima ove agencije i nedavno mi smo pokušali da ta tijela na neki način oživimo, da krenu sa svojim radom na svom terenu. Ima li nekih rezultata konkretnih od tih tijela? Evo, nabrojali ste, dakle, 13 tijela, 11 strategija i 13 akcijnih planova. Vidite, ta tijela su krenula sa radom. Mi smo nekad 11. 12. tim tijelima i uručili određene aplikacije da oni na svom području mogu pratiti stanje korupcije, odnosno pratiti provedbu strateških antikorupcijskih dokumenata, jer su i oni dužni uraditi svoje strategije na principima državne strategije. Mi smo preko delegacije Europske unije danas razgovarali o tome, trebamo pružiti dalje podršku tim tijelima, jer to nisu profesionalna tijela, to su ad hoc tijela, njima treba i materijalno-tehnička sredstva, i kadrovska popunjenost, i financijska sredstva. Znači, opet to zavisi sve do njihovih vlada na terenu, do nižih nivoa vlasti, koliko će oni ozbiljno shvatiti problem korupcije i dati vjetar u leđima tim tijelima da se adekvatno suprotstave ovoj pošasti. Pored svega toga, imamo zakon. Da li je on adekvatan i da li ga treba mijenjati? Agencija postupa po dva zakona. Zakon o agenciji i zakon o zaštiti prijavitelja korupcije. Ova agencija je sagledala jedan i drugi zakon i vidjeli smo određene nedostatke, određene manjkavosti. A mi, kako bi dobili bolje alate u rukama, mi smo pokrenuli inicijativu za izmjenu tih zakona. I tačnije, 12.4. prošle godine, mi smo našoj parlamentarnoj komisiji dostavili inicijativu kako bi se ušlo tu priču da se ovi zakon izmijeni, da mi dobijemo veća ovlaštenja i da ako neko neće nešto da uradi, da ga kroz zakonsku regulativu primora. Koliko vas u vašem radu uopće prate sud i tužilaštvo Bosne i Hercegovine? Koliko se procesuiraju djela korupcije? Vidite, mi recimo u prošloj godini imali smo neki 130 prijava sa indicijama koruptivnog ponašanja, u pretprošloj neki 139 prijava. Vrlo, vrlo mali broj tih prijava je procesuiran. Otprilike tu se pretežno radi o anonimnim predstavkama i prijavama sa indicijama koruptivnog ponašanja. Mi u 90% slučajeva te prijave prosljeđujemo tužilaštvu u skladu sa KZ-om i ZKP-om. To su oni koji su nadležni za procesuiranje. Međutim, jedan manji broj gdje vidimo neku manju nepravilnost, to prosljeđujemo nadležnim inspekcijskim organima kako bi oni u svom djelokrugu pokušali odgonetnuti i eventualno ukazati na neki propust. Ono što smo mi dobili kao povratnu informaciju od strane tužilaštva, vrlo, vrlo zanimljiv jedan broj je procesuiran. Prema vašim rezultatima, koliko uopće ima korupcije u institucijama Bosne i Hercegovine? Koliko je tu zastupljena? Pa vidite, ja tu ne bih sad nešto posebno mogao odvojiti ili državni nivo ili opštinski nivo korupcije je zastupljeno u svim segmentima društva. Tako da mi nemamo jednu egzaktnu posebnu statistiku da kažemo na nivou Bosne i Hercegovine korupcije u toj mjeri zastupljena. Dobro, ne morate govoriti o brojkama, ali sigurno da ih ima, je li tako? U svim segmentima društva. Nije bitno je li to državni nivo, entitetski, kantonalni, pa najniži, onaj opštinski. Korupcija je svugdje zastupljena. Ali evo ono što sam imala priliku da pročitam pripremajući za ovaj razgovor, korupcije itekako ima i u sudu i u tužilaštvu Bosne i Hercegovine od kojih vi, odnosno mi, svi tražimo pravdu. Vidite, pa i u proteklom periodu vi ste primijetili smjenu glavnog državnog tužioca, što je u nekoj savremenoj zemlji nepojmljivo, pa onda zamjenika glavnog tužioca, pa imamo na kantonalnom tužilaštvu da je tužiocu određen pritvor, pa imamo da je sudi određen pritvor i tako dalje. To nam govori kako nam je stanje u pravosuđu. Htjeli mi prihvatiti to ili ne? Htjeli se s tim pomiriti ili ne? To su činjenice, to građani vide i ne može mi sad pričati. Nema korupcije u pravosuđu ako znamo šta nam se izdešavalo u proteklom periodu. To je možda jedan mali dio. Ne znamo mi šta još imamo tamo u pravosuđu. Možda će toga biti još puno više, ali pred nama je vrijeme. Kako da napredujemo uopće? Kako da se borimo protiv korupcije? Vidite, gdje se god politika upetlja i gdje se ne dovedu ljudi, profesionalci, nego se politika pita, kad je u pitanju bilo koje imenovanje, da li u pravosudnim institucijama ili bilo kojim drugim institucijama, mi ćemo imati ovakvo stanje kako imamo.
Da li bi evo na neki način možda građani trebali dići svoj glas protiv korupcije? Imamo jedan primjer u Rumuniji gdje su građani organizovali proteste. Glavna evo, rumunska tužiteljica je u kratkoj akciji prošle godine iza rešetaka poslala 600 optuženika, većinom društvenu i političku kremu Rumunije, a na optuženičkoj klupi se našlo više od 1300 nosilaca javnih funkcija. Evo, trebaju li građani u BiH podići svoj glas da bi se eventualno nešto slično dogodilo i kod nas? Pa vidite, građani mi izgleda da ovo pogoduje stanje, ja bih tako rekao. Jer građani šute, tolerišu korupciju. Svi se kane, svi gore. Nek ide to nešto mimo mene. Mi imamo izbore svako dvije godine, odnosno svako četiri godine, opštinske i lokalne, jedne i druge izbore. Međutim, građani ili izađu na izbore polovina, neki ne izađe uopšte i traži nešto bolje u društvu. Hajmo jednom se okrenuti, svi mi pojedinačno, uradit što je u našoj moći. Pa ajmo izaći na te izbore. Ako nam jedna vlast ne valja, ako tonemo, ako zemlja ide nizbrdo, hajmo glasati za neke druge, hajmo nešto uraditi, hajmo javno progovoriti. Nego građani gledaju kratko, znači kratko. Znači, neki je meni trenutno dobro, za drugo me ne interesuje. To je svakako i za njihovo bolje sutra. I znate, dok se god svijest građana ne promijeni, dok god građani ovako budu razmišljali, mi ćemo sve više i više da tonemo. Jer ova agencija i ovih 13 tijela ne mogu se adekvatno suprotstaviti korupciji. Kad građani promijene svijest i shvate da ni najmanji trenutak korupcije ne trebaju tolerisati, nego javno progovoriti i tražiti da se to sankcioniše i procesuira, tek tada će biti bolje i nama i sutra našoj djeci. Da, ali evo i prijavitelji korupcije imaju problema, odnosno ljudi se boje prijaviti korupciju zbog, ne znam, svog zaposlenja, da ne bi dobili otkaz ili nešto slično. Vidite. Kako tome stati u kraj? Oni ljudi koji žele da prijave korupciju, bar na državnom nivou, uposlenici, imamo mi taj zakon o zaštiti prijavitelja korupcije. I u proteklom periodu, bez obzira na manjkavosti tog zakona, taj zakon se pokazao jako efikasni. Naime, taj zakon je stupio na snagu 1.1.2014. godine. Do danas mi imamo negdje 20 zahtjeva za zaštitu prijavitelja korupcije. Od tih 20 zahtjeva mi smo udovoljili u 5 slučajeva. Onih 15 zahtjeva nismo udovoljili. Iz sljedećih razloga. Zato što lica koja su od nas tražila nisu uposlenici institucija Bosne i Hercegovine, nego su uposlenici na nižim nivoima vlasti, a ovaj zakon odnosi se samo na uposlene na nivou Bosne i Hercegovine, to jest one 22.000 ljudi u 75 institucija. Ako neko iz vaše televizije traži zaštitu od nas, vi ste na entitetskom nivou, mi ne možemo udovoljiti zaštitu. Ako neko traži iz televizije BHT-a, mi možemo udovoljiti tom zahtjevu. Ovaj zakon, bez obzira što ima manjkavost, opet kažem, pokazao se efikasnim. I mislim da smo mi prvi u okruženju, što se tiče drugih zemalja u okruženju, vratili čovjeka na posao u vezi s ovim zakonom, jer je on prijavio korupciju u vlastitim redovima, u vlastitoj instituciji gdje radi, a njegov menadžment, odnosno direktor, ostavio ga je bez posla zbog toga što je tu radio. Mi smo našim zaključkom i našim mjerama natjerali tog direktora, tako da kažem, da ga vrati na posao i čovjek i dan danas radi na posao. Kad se to bude uradilo i na nižim nivoima vlasti budu doneseni ovi zakoni, opet će biti bolje. Uistinu, u RS-u postoji ovaj zakon, ali taj zakon nije ni nalik na ovaj zakon. Tamo imamo na neki način, koliko ja znam, sudsku praksu. A ovdje ne. Ovdje direktno, ja kao direktor imam diskreciono pravo da donesem zaključak i ja ću uvijek, sad ću pozvati ljude zaposlene u institucijama Bosne i Hercegovine. Odvažite se, dođite, prijavite korupciju ako imate u vlastitim redovima. Ja vam obećam, ako ispunite oni par uslova, dobit ćete tu zaštitu bez ikakvih problema i mi ćemo stati iza vas. Gospodine Šabotić, ja vam se zahvaljujem za izdvojeno vrijeme. Hvala i vama, vašim gledalcima. Nenajavljeno u Beogradu su se sastali Dragan Čović, predsjedavajući predsjedništva BiH, i Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije. Tema razgovora bilo je unapređenje odnosa BiH i Srbije u smislu prekogranične saradnje kroz zajedničke infrastrukturne projekte. Dvojica sagovornika razmatrali su i učešće Srbije na privrednom sajmu u Mostaru, gdje je Srbija ove godine zemlja partner. Ministri vanjskih poslova zemalja članica Evropske unije zatražili su u Briselu da bude provedena brza istraga o ubistvu lidera građanske inicijative Sloboda, demokratija, pravda Olivera Ivanovića i nastavljen dijalog Beograda i Prištine. Hrvatska ministrica vanjskih poslova Marija Pejčinović-Burić je izjavila da je na sastanku zaključeno da je ubistvo Ivanovića opasan presedan. Oliver Ivanović je ubijen 16. januara u Kosovskoj Mitrovici ispred sjedišta stranke.
Lideri Američkog senata postigli su dogovor o nastavku finansiranja vlade. Mjera je usvojena sa 81 glas za i 18 protiv. Time je okončana trodnevna blokada finansiranja Američke federalne vlade, prva od 2013. godine. Da bi zakon o privremenom finansiranju vlade do 8. februara stupio na snagu, mora proći u predstavničkom domu, nakon čega ide na potpisivanje predsjedniku Donaldu Trumpu. Demokrate su pristale okončati opstrukciju senata koja je onemogućavala donošenje zakona. Za uzvrat, lider republikanske većine pristao je da tog datuma počne debatu o pitanjima migracije, odnosno o statusu migranata koji su kao maloljetni nelegalno ušli u Sjedinjene Države, a bili su zaštićeni izvršnom uredbom koju je donio bivši predsjednik Barack Obama. Turska vojska neće odustati od operacije Maslinova grana u Siriji, poručio je turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan, dok u svijetu raste sve veća zabrinutost zbog te vojne operacije. Vijeće sigurnosti UN-a na vanrednoj sjednici, sazvano je na zahtjev Francuske, razmatra aktuelnu situaciju u Siriji i pitanje dopremanja humanitarne pomoći u toj zemlji. Jedinice turske vojske koje su ušle u Siriju naišle su na žestoki otpor kurdskih snaga u sjevernoj pokrajini Afrin. Uprkos tome, potpomognute lokalnim saveznicima napreduju u području koje je pod kontrolom kurdskih snaga. Zauzeli su 11 tačaka i uspostavili sigurnu bazu za nastavak operacije Maslinova grana, pokrenute prije 3 dana uz poruku da će vrlo brzo pregaziti kurdsku miliciju koja kontrolira tu pokrajinu. Operacija će biti nastavljena sve dok posljednji terorist u toj regiji ne bude neutraliziran. Ovdje ne štitimo samo prava i interese naše zemlje, već nastojimo pomoći ljudima Afrina koji pate pod okrutnošću ISIL-a i kurdskih jedinica za zaštitu naroda, ali i zaustaviti njihovo širenje u našu zemlju. Dok se u svijetu povećava zabrinutost zbog poteza Ankare, turski predsjednik navodi da Turska nema namjeru išta okupirati. Operacija će biti završena kada ciljevi budu postignuti. Diskutovali smo o tome sa našim ruskim prijateljima i postigli sporazum. Razgovarali smo i sa ostalim koalicijskim silama i sa Amerikom, ali njih nismo mogli uvjeriti. Šef ruske diplomatije Sergej Lavrov, navodeći da Moskva vidi Kurde kao važne učesnike pregovora o budućoj posljeratnoj Siriji, čiji se glas treba čuti, ustvrdio je da ih Sjedinjene Države obeshrabruju da učestvuju u dijalogu, ignorirajući tako delikatan karakter i regionalne specifičnosti kurdskog pitanja. Washington poticanjem separatizma među Kurdima pokazuje manjak razumijevanja za situaciju ili namjernu provokaciju. Sjedinjene Države su pozvale sve strane na suzdržanost, ali nisu od Turske zatražile prekid vojnih operacija. Komuniciramo sa Turskom i rukovodstvom naše koalicije i tražimo suzdržanost da se minimiziraju civilne žrtve i da zajedno riješimo legitimno pitanje turske sigurnosti. Onda možemo nastaviti proces borbe protiv ISIL-a i stvaranje mirne i stabilne Sirije. Planovi za operaciju turske vojske ubrzani su kada je SAD početkom januara najavio pomoć sirijskim demokratskim snagama, Savezu arapskih i kurdskih boraca koji se bore protiv ekstremista ISIL-a. Savez najvećim dijelom čine kurdske jedinice za zaštitu naroda koje Ankara smatra terorističkom grupom. Sindikat osnovnog obrazovanja i odgoja kantona Sarajevo potpisao je s kantonalnom vladom novi kolektivni ugovor za djelatnosti predškolskog odgoja i osnovnog odgoja i obrazovanja. Osnovica plate umjesto 283 bit će 290 maraka. Time će više od 4000 radnika u vrtićima i osnovnim školama u kantonu Sarajevo imati platu veću za 2,5%. Osigurano je i 1 000 000 maraka za novčane stimulacije od 20 do 40% 2 puta godišnje. Sindikat i vlada potpisali su i sporazum o osnovici za obračun plata u ovoj godini. Kolektivni ugovor bit će na snazi do 31. augusta 2020. godine. 16 učenika u područnoj osnovnoj školi u selu Liplje kod Zvornika jutros nije krenulo u drugo polugodište. Njihovi roditelji odlučili su da ih ne pošalju u školu jer im se u đačke knjižice umjesto bosanski upisuje predmet jezik bošnjačkog naroda. Bojkot nastave traće dok njihovi zahtjevi ne budu ispunjeni.
Ministar civilnih poslova BiH sa ambasadorima Francuske i Njemačke u našoj zemlji posjetio je regionalni ured za saradnju mladih Zapadnog Balkana u Sarajevu, ured čije su osnivanje potpisali šefovi vlada Albanije, Crne Gore, Srbije, Kosova, Makedonije i BiH, ima zadatak da pruži podršku mladima u procesu pomirenja, povećanja mobilnosti i radne sposobnosti. Mladi iz BiH aplicirali su na oko 150 projekata, a budžet za te namjene je blizu 2 miliona evra. I bilo je to sve u Dnevniku 3. Vrijeme i sport u nastavku. Hvala na pažnji i doviđenja. Sutra će u Hercegovini i na jugozapadu Bosne biti sunčano. U ostatku zemlje umjereno do pretežno oblačno. U večernjim satima u Bosni je moguća slaba kiša ili susnježica. Vjetar slab do umjeren sjevernog i sjeverozapadnog smjera. Jutarnje temperature kretat će se od -6 do 0, a najviša dnevna do 12 stepeni. U Sarajevu umjereno do pretežno oblačno sa kišom u drugom dijelu dana. Jutarnja temperatura -4, a najviša dnevna oko 3 stepena. Za naredna 3 dana meteorolozi najavljuju sunčano vrijeme uz malu do umjerenu na oblaku. Maksimalne dnevne temperature kretat će se do 12 stepeni. Pratili ste vremensku prognozu, ostanite uz program Federalne televizije.